a pobedu u duelu starih rivala očekuju i košarkaši Priboja. Uzdaju se u trenutnu formu, ali i tradiciju na domaćem parketu. Predsednik košarkaškog kluba Priboj Miralem Gogalić sa velikim optimizmom očekuje sutrašnji derbi u prvoj muškoj regionalnoj ligi Zapad između košarkaškog kluba Priboj i košarkaškog kluba Novi Pazar. Naša ekipa je spremna, zdrava, u uspunoj formi, očekujemo dobru igru, korektnu igru. Utakmice između ova dva kluba uvijek su se fair, korektno nosili. Ekipa Novog Pazara je trenutno lider tabele, promjenom trenera dobila je neku sigurnost u igri i mislim da je jedna ozbiljna ekipa koju ćemo mi ozbiljno dočekati da bi pružili jednu dobru utakmicu, nadamo se našoj pobedi. Ekipa je u usponu forme, posljednja utakmica oko Sjerića pokazala da smo sazreli. Sa našom publikom gdje očekujemo punu dvoranu, da ćemo uspjeti da savladamo lidera. O usponu forme svoje ekipe kao i o raspletu koji slijedi u prvoj muškoj regionalnoj ligi Zapad, Gogalić je rekao. To četiri ekipe su lideri, to je Novi Pazar, Radnički, Klik i Zlatar. Zlatar je izgubio svoje pozicije samim porazom kod kuće od Novog Pazara. Tako da je Novi Pazar apsolutni favorit. Mi smo stabilizovali ekipu, mi se takmičimo sa našim domaćim igračima. Takva nam je koncepcija kluba, politika kluba, razvijamo mlađe kategorije. Prema najavom iz košarkaškog kluba Priboj, u predstojećih 8 kola očekuju težak raspored, ali se nadaju da mogu do kraja sezone ostati u gornjem delu tabele. Ozbiljne planove za mladu ekipu prave tek za sljedeću godinu, kada očekuju i najviši plasman.